Ukladu je na 15. sednici Skupštinskog odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku usvojen izveštaj o poslovanju javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije za period od 1. januara do 31. decembra 2020. godine sa izvodom trogodišnjeg poslovanja javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije za period od 2021. do 2023. godine. Kako je rečeno, i pored nepredvidivih okolnosti izazvanih pandemijom COVID-19, kapaciteti za proizvodnju uglja i energije u 2020. godini nastavili su da rade stabilno i da obezbeđuju pouzdano snabdevanje električnom energijom svih potrošača. Svakako da možemo biti zadovoljni sa rezultatima koje daje Elektroprivreda Srbije na očuvanju našeg energetskog sektora i energetske stabilnosti. To je pre svega mnogo važno, jer znate, ako niste energetski stabilni, energetski nezavisni, vi ne možete da zadržate ni one privrednike koji su vaši sa vaše teritorije, a kamo li da, kažem, da dođe neko sa strane. I tu je odlučujuća uloga Elektroprivrede Srbije i vidim da zaista se puno ulaže i u izgradnju novih postrojenja. Malo je ta kriza oko COVID-a usporila rekonstrukciju određenih objekata, ali ta sredstva su ostale, ona će u nekom narednom periodu biti upotrebljena baš u te namene. U nastavku sednice na dnevnom redu bio je izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period od 1. oktobra do 31. decembra 2020. godine. Izveštaj je dobio podršku članova odbora, obrazložio je predsednik Veroljub Arsić. Samo ova pandemija koja nas je zadesila ukazala nam je koje su naše slabe tačke u tom sistemu organizacije turizma. I to su stvari na kojima trebamo da radimo, da ih otklonimo što je pre moguće, jer svakako će jednog dana kriza sa COVID pandemijom proći, a Srbija mora taj trenutak da sačeka potpuno spremna, da kažem, da bude na najboljoj startnoj poziciji u ovom delu Evrope. Ako turizam jeste jedan od stubova razvoja, mi zaista želimo da Kladovo u nekoj budućnosti bude zaista najpoželjnija destinacija na teritoriji Republike Srbije. Turizam mora biti osnovni zamajac za pokretanje kako male privrede, tako ugostiteljstva, tako nekih malih porodičnih preduzeća i naravno smeštani kapaciteti na teritoriji opštine Kladovo iz godine u godinu su sve veći i veći i ovaj što je još bitnije, standardi su sve viši i viši. U radu sednice u Kladovu učestvovalo je 13 od 17 članova odbora, kao i Savo Bezmarević, izvršni direktor EPS-a za tehničke poslove proizvodnje energije, Saša Nikolić, predsednik opštine Kladovo, direktor za proizvodnju električne energije hidroelektrane Đerdap, Dragan Maksimović, predsednici i predstavnici opština iz Borskog i Podunavskog okruga, kao i Marija Labović, direktorka Turističke organizacije Srbije.